Start trke, sudije kažu da se svi ostali sklone sa staze. Start trke i na čelu njuškanje iznutra Hidden Heaven sa Goranom Mešetovićem s polja, debitankinja Feli sa Aleksom Stanarevićem, sada Feli izlazi, ima blagu prednost u odnosu na Hidden Heaven. Na trećoj poziciji iznutra je Elda Ruž sa Milanom Konkoljem, tamo na četvrtoj poziciji uz barijeru galopira i Kapla Fever sa Sašom Glogovcem. Idemo u završni pravac. Princes Mija iznutra sa Milanom Nikolićem skroz polja, zapravo navaljaju Hidden Heaven, ali borba sa Feli. Princes Mija iznutra s polja, Feli kroz sredinu navaljuje Safir Elda Ruž kroz polja, Kapla Fever iznutra, pobjeda za Safira i Diku Vojkovića.